أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, Allahov poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam počeo je osjećati da mu se približio eđer i rastanak sa ovim dunjalkom i sa svojim ashabima voljenim, koje je on sallallahu ta'ala alaihi wa sallam lično svojom rukom odgojio. Na to su ukazivale i riječi Allahovog poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam upućene Mu'adu ibn Džebelu radijallahu ta'ala anhu, onog trenutka kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao daju, odnosno misionara, poslao u Jemen, rekavši mu: Ja Muad, innaka asa alla talqani ba'da 'amiha. Kaže: O Muaze, vjerovatno me nećeš susresti nakon ove godine. Kaže: وَلَعَلَّكَ أَنْ تَمُرَّ بِمَسْجِدِ وَقَبْرِ. I vjerovatno ćeš samo proći pored moje džamije i moga mezara, odnosno kabura. Pa je Mu'ad ibn Džebel radijallahu ta'ala anhu zaplakao zbog rastanka sa najvoljenijom osobom na ovom svijetu, Allahovim poslanikom sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Pa mu je on rekao, kaže: La tebki ya Mu'ad. Kaže: Nemoj plakati, o Mu'aze. Innal buka'a min ash-shaytan. Doista je plač od šeitana. Zatim se okrenuo prema Medini Rasul sallallahu alaihi wa sallam i rekao: Inna awla an-nasi bi al-muttaqun. Najbliži i najpreći ljudi meni su najbogobojazni. Men kanu wa haythu kanu. Kogod bili i gdje god bili. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, braćo, je u 10. godini po hijri obavijestio svijet da će u toj godini obaviti hađ. Allah subhanahu wa ta'ala je htio da njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nakon, braćo, 20 godina mukotrpnog rada i iskušenja i tegoba ugleda plodove svoje poslaničke uzvišene misije islama. Zato nakon objave da će poslanik alejhi salatu vesselam obaviti hadž 10. godine po hidži, sav svijet je pohrlio ka Medini u mjesecu Dhulqa'ide. Dakle, u mjesecu prije hadžskog mjeseca. Pa su se svi ljudi slili u Medinu. Svaki od njih u želji da s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam obavi ovu petu islamsku dužnost. U subotu, braćo, 24. Dhulqa'ide, a Dhulqa'ide jeste 11. hidžretski mjesec, a hadž biva u 12. hidžretskom mjesecu Dhulhidžetu. U subotu 24. Dhulqa'ide
sellem počeo se spremati ili se spremio za put. Okupao se, obukao svoju odjeću i zajedno sa ostalim stanovnicima Medine i ostalim muslimanima koji su tu došli, krenuo put Mekke i napustio Medinu. Pred ikindiju, namaz tog dana, stigli su u Dhul-Hulejfu. Šta je, braćo, Dhul-Hulejfa? Dhul-Hulejfa je mjesto nadomak Medine, gdje hadžije donose nijet za hadž ili umru i oblače ihram. I ovo mjesto u islamskoj terminologiji zove se miqat. I oni koji su bili na hadžu znaju šta je miqat i gdje se nalazi miqat. Koliko je, braćo, miqata u islamu? Odnosno, koliko je islam odredio miqata? Odnosno, mjesta gdje hadžije donose nijet za hadž ili umru i oblače ihram. I tada nastupaju hadžske zabrane. 5, odnosno 6 je miqata u islamu. Kako bilježi imam Buhari, imam Muslim, od Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, enne Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam waqqata li ehli l-medinati dhel hulejfa. Kaže, odredio je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam za stanovnike Medine mikat koji se zove Dhul Hulejfa, ovaj koji sada spominje. Kaže, wali ehli šam el džuhfa. Kaže, za stanovnike Šama el džuhfa. Mikat koji se zove el džuhfa. Kaže, wali ehli neđdin karn el menazin. Kaže, za stanovnike Neđda i one koji dolaze iz tog pravca, mikat koji se zove Karnul Menazin. Kaže, voli ehli Jemeni Jelemlem. Kaže, za stanovnike Jemena, mikat koji se zove Jelemlem. A zatim je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, hunne le hunne, wa men ete alejhinne min gajri ehlihinne, mimmen kane, mimmen erad el hađe evo il umru. Kaže, oni su za njih, dakle za njihove stanovnike. Kaže, i za svakog onoga ko dolazi iz njihovog pravca. Šta to znači? To znači da je za stanovnike Medine određen miqat koji se zove Dhul Hulejfa. I naše hađije koje idu na hađ kopnenim putem, kada dođu u Medinu, dolaze do miqata koji se zove Dhul Hulejfa. Ja mislim da ste svi od hađija ovdje bili na miqatu Dhul Hulejfa. Dakle, taj miqat pripada za stanovnike Medine i sve one koji dolaze na hadž sa te strane. Sa te strane. A zatim kaže poslanik alejhiselatu vesselam, "Faman kana dun zalik." Kaže, ako ne pripada ni jednom ovom miqatu, već je unutar miqata. Kaže, "Faman kana dun zalik, famin haythu ansha." Kaže on, oblači ihrame i donosi nijet na mjestu gdje se nalazi ili gdje je naumio da ide na hađ. Ovo se odnosi na koga? Na stanovnike Mekke. Kaže, hatta ehlu Mekke min Mekke. Kaže, pa će stanovnici Mekke obući ihrame i donijeti nijet odakle? U Mekke. Dakle, neće ići na miqat. Na miqat. I postoji, braćo, dakle, to je 5 miqata. Dhul Hulejfa za Medinu, Al Džuhfa za Šam, Karnul Menazin za Neđd, Jelemlem za jug, odnosno za Jemen, i za stanovnike Mekke unutar miqata. I postoji 6. miqat oko kojeg ima razilaženje među islamskim učenjacima, da li ga je odredio poslanik alejhiselatu vesselam ili Omer ibn Khattab, a to je sa strane Iraka i on se zove Zatu irqin. Zatu irqin. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, braćo i muslimani, prespavali su noć na Dhul Hulejfa, na ovom miqatu.
kada su osvanuli i nakon namaza, rekao je poslanik alejselatu vesselam ashabima. Kaže, noćas mi je došao Džibril, melek Džibril, kojeg je poslao moj gospodar i rekao mi. Kaže, salli fi hada al-wadi al-mubarak. Kaže, klanjaj namaz u ovoj beričetnoj dolini. Kaže, vakul i reci, umratun wa hađ. Obavljam hađ i umru, dakle zajedno. U islamu, braćo, a o tome će vjerovatno biti više govora u dersu iz fikha kada dođe poglavlje o hađu. U islamu, braćo, postoje tri vrste hađa. Postoje tri vrste hađa. Prvi se zove ifrad. Ifrad. To je hađ bez umre. Dakle, hađija koji krene na hađ sa nijetom hađa bez umre. Druga vrsta hađa zove se temettu. To je hađ sa umrom. Međutim, kada onaj koji obavlja ovu vrstu hađa obavi umru, skida ihrame, a zatim čeka osmi dan je umuteruje Dhulhidžeta i donosi nijet hađa i ponovo oblači ihrame. I treća vrsta hađa koji je obavio poslanik alejselatu vesselam, kako je došlo u predaji, jeste el-qiran ili qiran. Dakle, to je spajanje umre i hađa bez skidanja ihrama. Dakle, čovjek dođe u Meku, obavi umru i ne skida ihrame dok ne obavi i ne završi sve obrede hađa. Kažu, koji od ove tri vrste najbolji? Kaže šehhul islam ibn Tejmije, svaki od njih ima svoju vrijednost. Kaže, zato onaj koji je obavio umru u mjesecima hađa, kaže, za njega je najbolje da obavi ifrad, dakle samo hađ, bez umre. Kaže, onaj ko nema kurbana i ko ne vodi kurban sa sobom, kaže, za njega je najbolji temetu, dakle da obavi umru, zatim skine ihrame, zatim obuče ihrame osmog dana i obavi sve obrede hađa i zakolje kurban. Kaže, a za onoga ko vodi kurban sa sobom, kaže, za njega je najpreče da obavi qiran, ovu treću vrstu, dakle, obavi umru i hađ zajedno bez skidanja ihrama, jer je kurban sam. Allah dželle ve ala najbolje zna. Predpodne, braćo, tog dana, poslanik sallallahu alaihi wa sallam se okupao, namirisao i obukao ihrama. I od ovog trenutka počinju hađske zabrane. Zatim je klanjao podne dva rekata, dakle skraćeno, kako je to određeno za musafira, i počeo je od ovog trenutka izgovarati šta? Telbiju. Labbejk Allahumma labbejk, labbejk la šarika laka labbejk, innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la šarika laka. Odazivam ti se Allahu, odazivam ti se Allahu, ti nemaš sudrugu. Tebi pripada hvala i blagodat i vlast, ti nemaš sudrugu. I ovo je telbija koja se izgovara u toku hađa. I kroz pustinju, braćo, zamislite, poslanik sallallahu alaihi wa sallam sa muslimanima, zajedno kojih je bilo na desetine hiljada, izgovaraju telbiju. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك إتاك وسودو دمك نبوتو دمك براتشو مسلماني سوالين بصنيكم صلى الله عليه وسلم بروبري سبوني أصم دار سبحان بوني osam dana. Kada su se približili Meki, u mjestu zvanom Dhul-Quwa, tu su prenoćili. A zatim, nakon sabah namaza, poslanik sallallahu alaihi wa sallam se okupao i zajedno sa muslimanima četvrtog Dhul-Hidžeta, desete godine po hijri, ušao u Meku i od ovog trenutka počinju
umre i hadža, o kojima ćemo inša Allah govoriti u narednom predavanju.